Doktor Milan Rolović od danas je novi načelnik odjeljenja ginekologije u Baru. Ta odluka uslijedila je nakon smrti mlade porodilje, zbog čega je formirana i komisija za vanrednu eksternu provjeru kvaliteta stručnog rada, koja će, kako su iz Ministarstva zdravlja saopštili televiziji Vijesti, ispitati način na koji je liječena sada pokojna pacijentkinja. Komisija je sačinjena od najeminentnijih stručnjaka i do detalja će ispitati način na koji je liječena pacijentkinja. Ministarstvo zdravlja ne želi da prejudicira period okončanja rada komisije, već nastojimo da se relevantno ispitaju sve činjenice. Važno je da javnost zna da je komisija već započela sa radom i da će ažurno preduzimati sve radnje kako bi u što kraćem roku bio sačinjen izvještaj. Juče je u Barskoj bolnici sprovedena i nenajavljena sanitarna kontrola, čiji se nalaz, kazali su iz ministarstva, očekuje u najskorijem periodu. Nakon što je Ministarstvo zdravlja iniciralo vršenje nenajavljenog inspekcijskog nadzora, uzete su analize briseva u okviru sanitarne kontrole, koju su juče u opštoj bolnici Bar sprovele ekipe Instituta za javno zdravlje, Komisije za intrahospitalne infekcije Kliničkog centra Crne Gore i sanitarni inspektor. Kao što smo već saopštili, o dobijenim nalazima javnost će biti detaljno informisana nakon pristizanja istih. Zbog više žena koje su ukazale na sopstveno loše iskustvo na barskoj ginekologiji, po dogovoru ministarke zdravlja Jelene Borovinić-Bojović i direktorice Kliničkog centra Crne Gore Ljiljane Radulović, u bolnici u Baru bit će angažovani i ginekolozi Kliničkog centra, kao i ljekari iz Podgorice, koji će u kontinuitetu biti zaduženi za praćenje i liječenje pacijentkinja u naredna 3 mjeseca. Direktor barske bolnice će, kako saznajemo, na razgovor tokom sljedeće sedmice primiti i nekoliko žena kako bi mu predočile loša iskustva koja su imale tokom liječenja u toj zdravstvenoj ustanovi.